Poštovani gledaoci, počinje dnevnik na kanalu Vranjske plus. Ja sam Ivana Jović, a ovo su najvažnije vesti za danas. O planiranom kreditnom zaduženju u iznosu od 291 miliona dinara za Vranjsku plus govori gradski većnik za budžet i financije Ivan Stanković. Alfa Plam uskoro na sajmu u Frankfurtu. Pokrenuta inicijativa Knjiga za zdravstveni centar. Vreme sutra oblačno, moguća kiša, temperatura od minus 2 do 5 stepeni Celzijusovih. Na poslednjoj sednici gradskog veća održanoj 3. februara usvojena je odluka o planiranom budžetskom zaduženju u iznosu od 291 miliona dinara. Gradski većnik za budžet i financije Ivan Stanković za televiziju Vranjsku plus pojašnjava da će zaduženje biti u dva dela, kratkoročno i dugoročno. Grad Vranje planira da se u ovoj godini zaduži za 291 milion dinara kroz kratkoročne i dugoročne kreditne linije. Po rečima gradskog većnika za budžet i financije Ivana Stankovića, ovo je predviđeno i odlukom o budžetu. Stanković napominje da su ovom odlukom obuhvaćeni maksimalni limiti, ali se grad neće zaduživati do tog nivoa. Odlukom o budžetu smo definisali da kratkoročno zaduženje bude maksimalno do 85 miliona, a dugoročno zaduženje do 206 miliona. Dakle, to su limiti do kojih možemo najviše da idemo i sigurno je da nećemo iskoristiti te limite. Donosimo odluku na ove iznose zato da se ne bi u toku godine više puta sazivala skupština zbog toga i jednostavno ćemo ovom odlukom da obuhvatimo maksimalne limite, ali se nećemo zaduživati do tog nivoa. Kratkoročno zaduživanje znači da u ovoj godini taj kredit mora biti vraćen. To ćemo iskoristiti prvenstveno za vraćanje obaveza koje imamo prema Tušu, zatim za osposobljavanje rada osnovnih škola, gde smo opet došli do poslovne tužbe za prevoz trenutno do oko 10 miliona dinara da se duguje po tom pitanju i za eventualno nove sudske presude koje nam prete, za koje jednostavno ne možemo da utičemo kada će do njihove naplate doći. Kada je reč o dugovanju prema kompaniji Tuš, grad će iz sopstvenih izvora izmiriti prve dve rate, što znači oko 45 miliona dinara. Preostale četiri rate moraju se isplatiti do juna meseca tekuće godine i zbog toga će grad posegnuti za kratkoročnim kreditom. Većnik Stanković napominje da grad neće biti dodatno zadužen, već će obaveze biti reprogramirane i ravnomerno raspoređene do kraja godine. S druge strane, dugoročno zaduženje do 206 miliona dinara biće usmereno na kapitalne investicije. Ovde se priča svodi u dva pravca. Znači, možemo se zadužiti po osnovu kapitalnih investicija i po osnovu, slično kao kod Tuša, vraćanja starih dugova. Kad smo kod kapitalnih investicija, sasvim je normalno u poslovnom svetu da se neko zadužuje da bi uložio novac u nešto i da se to kasnije vrati kroz bolji profit ili kroz poboljšanje uslova života u gradu, odnosno poboljšanje infrastrukture, što može dodatno privući potencijalne investitore. Dakle, ako se budemo zaduživali u prvom delu, to neće biti kao ranije nešto što će da donese samo kratkoročni profit, nego će to profit gradu, nego što će dati neke dugoročne benefite i poboljšati uslove života u gradu. Oba zaduženja biće parcijalno korišćena, odnosno novac se neće povlačiti jednokratno, već samo onako kako budu dospevale obaveze, pojašnjava gradski većnik za budžet i financije Ivan Stanković. Već treću godinu za redom Alfa Plam je dobitnik priznanja najbolje iz Srbije, što je još jedna potvrda uspešnog poslovanja i kontinuirane proizvodnje. Pozitivni rezultati i osvajanje novih tržišta će biti prioriteti i ove poslovne godine, a sa novom paletom proizvoda Vranjska fabrika će se uskoro predstaviti na sajmu u Frankfurtu. Znanje, veština i kreativne ideje doprineli su da Alfa Plam i u 2016. godini ostvari značajne rezultate i veliki uspeh na domaćem i stranim tržištima. Priznanje je stiglo u dve kategorije, najbolji korporativni brend i najbolji izvoznik. Svakako nagrada Najbolji iz Srbije imponuje, to je nagrada koja se dodeljuje na osnovu unapred definisanih kriterijuma i parametra
o kompaniji i o ostvarenim rezultatima kako u prodaji i u izvozu, tako i drugim parametrima na osnovu kojih se određena, znači na osnovu kojih komisija, odnosno žiri, odlučuje, time nam znači, to imponuje i tu smo, mogu slobodno reći, daleko iznad konkurencije. Prednost kompanije je u kontinuiranoj i kvalitetnoj proizvodnji i dugogodišnjoj saradnji sa poznatim kupcima. Prednost koja nije vidljiva na samom proizvodu jeste tehnološka opremljenost kompanije i da ne koristim engleske termine in-house, znači sve u kući od samog table lima ili rolne lima do gotovog proizvoda, kompletno smo tehnološki opremljeni i radimo u svojoj režiji, a to znači da imamo punu kontrolu kvaliteta procesa i kvaliteta proizvoda. A ono što ste spomenuli, odnos kvaliteta i cene, tu smo sigurno u prednosti u odnosu na zapadnoj Evropi i naš je cilj da ponudimo veći kvalitet u odnosu na ono što potrošač, krajnji potrošač plati. U toku su pripreme za međunarodnu sajamsku manifestaciju koja će u drugoj polovini marta biti održana u Frankfurtu, gde će se vranjski Alfa Plam predstaviti sa paletom proizvoda. Neophodno je biti prisutan tamo, biti ne samo viđen, nego pokazati ono što imate. Ako vi niste tamo gde je cela, da kažem, ekipa iz branše, onda vi niste viđeni, niko ne zna za vas. A ono što smo praktikovali zadnje dve godine na sajmovima je da imamo i TV monitor gde imamo film u fabrici i to nam je vrlo bio odličan potez i argument da prezentujemo ljudima da postoji firma u Istočnoj Evropi sa ovakvim kapacitetom i ovakvom tehničko-tehnološkom opremljenosti. Sajmovi su prilika da se razmene iskustva, kaže Kostić, i pozovu kupci da posete fabriku u Vranju. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović potpisali su danas sporazum o učinku Nacionalne službe za zapošljavanje za 2017. godinu. Kako je nakon potpisivanja naglasio Martinović, svih 26 tačaka ovogodišnjeg sporazuma o učinku daje zadatak Nacionalnoj službi koji je zahtevniji u odnosu na prethodnu godinu. Kada je u pitanju realizacija plana iz 2016. godine, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje je istakao da je merama aktivne politike zapošljavanja bila obuhvaćena 131.000 nezaposlenih lica, što je plan i za ovu godinu. Nacionalna služba za zapošljavanje danas je objavila 11 javnih poziva i konkursa za realizaciju aktivnih mera zapošljavanja u 2017. godini. Svi tekstovi sa pratećom dokumentacijom dostupni su na sajtu Nacionalne službe, u svim filijalama Nacionalne službe, kao i u publikaciji Poslovi broj 712. Podsticanju preduzetništva namenjeni su javni pozivi za dodelu subvencija za samozapošljavanje i samozapošljavanje nezaposlenih romske nacionalnosti. Iznos subvencija za samozapošljavanje koji se dodeljuje jednokratno je 180.000 dinara, a 200.000 dinara u slučaju samozapošljavanja viškova zaposlenih i 220.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom, što predstavlja novinu u odnosu na prethodnu godinu. Poslednji rok za podnošenje zahteva sa biznis planom za samozapošljavanje je 10. april. Nacionalna služba za zapošljavanje je raspisala javni konkurs za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima će biti angažovano 5.000 nezaposlenih. Poseban konkurs namenjen je realizaciji javnih radova na kojima će biti angažovano 1.850 nezaposlenih osoba sa invaliditetom, uz novinu da se ove godine radovi organizuju i u oblasti kulture. Akcionim planom zapošljavanja za 2017. godinu koji je usvojila vlada Srbije predviđeno je da za aktivne mere zapošljavanja ove godine bude izdvojeno 2,8 milijardi dinara iz sredstava nacionalne službe, kao i dodatnih 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Knjiga za zdravstveni centar, naziv je akcije koju je pokrenula grupa entuzijasta na istoimenoj Facebook stranici. Cilj je da se prikupi što veći broj novih i starih knjiga kako bi svako odeljenje Vranjske bolnice imalo po jednu policu sa zanimljivim naslovima. Inicijatori ove zanimljive akcije žele da pacijentima koji su hospitalizovani pomognu da uz dobru knjigu lakše podnesu bolničke dane. Kako je planirano, knjige koje se prikupe prvo će se naći na policama odeljenja ginekologije, hirurgije, otorinolaringologije, ortopedije, kao i na dečijem i internom odeljenju. Ovu akciju će u saradnji sa zdravstvenim centrom voditi pomoćnik gradonačelnika dr. Aleksandar Stajić. Čekamo sreće da je više takvog entuzijazma kao što je upravo ovo pokrenuto. Naravno, tu se radi, kao što i sam
naslov kaže knjiga za zdravstveni centar, odnosno došli smo na neku ideju da svi ljudi dobre volje daju po neku knjigu, jer svako od nas ima kući dve, tri knjige koje uvek može da izdvoji, da te knjige doniramo zdravstvenom centru, odnosno da tamo upravo, da li će to biti u čekovnicama ili u bolničkim sobama, to ćemo već da vidimo kako će definitivno dogovor da napravimo onako jednu malu biblioteku. Vi svi znate da pre ili kasnije svako od nas mora da nažalost, neki vremenski period u životu provede u bolnici. Smatram da su onako već, da je to samo po sebi turobna stvar i onda smo eto rešili da našim građanima i naravno svima nama ulepšamo i te bolničke dane. Prikupljanje knjiga počinje možda simbolično na veliki pravoslavni i državni praznik Sretenje 15. februara u Narodnom univerzitetu kao i u biblioteci i gimnaziji koje nose ime našeg najvećeg književnika Borisava Stankovića. Podršku će pružiti i većnica za kulturu Zorica Jović, koja planira da se u narednom periodu prikupe knjige i za biblioteke vranjskih osnovnih škola. Pas Stafford Terrier, koji je u subotu spasen iz šahte na bulevaru 12. februar sa ozbiljnim povredama i vezanim nogama, otvorio je pitanje zlostavljanja životinja, ali i navodnih borbi pasa u Nišu. Nenad Stamenković iz organizacije Animal Rescue, koji je i spasio ovog psa, kaže da ne postoje zvanična saznanja o borbama pasa u Nišu. Ipak, mnogi ljubitelji životinja tvrde da ovih krvavih borbi koje se po pravilu završavaju smrću jednog od pasa ima i da je sa tim problemom upoznata i policija. Da ga slučajni prolaznik nije primetio, uginuo bi u strašnim bolovima u šahti. Volonteri su brzo reagovali i krenuli u akciju spasavanja ovog psa. Kad smo izvukli šahta, on je odmah pao sa strane, znači nije mogao da stoji na nogama. Da ne bi ponovo upao u šahtu, pomerio sam ga u stranu i tad sam vidio da pas ima velike povrede po glavi i na vratu. Nenad kaže da su neke od povreda psu najverovatnije naneli ljudi oštrim predmetom. Kako je dospeo u šahtu sa vezanim zadnjim nogama, može samo da se pretpostavlja. Od veterinara koji je pregledao psa saznajemo da povrede koje je imao na njušci i glavi, kao i stari ožiljci po telu, ukazuju na to da je dolazio u sukob sa drugim psima, ali niko sa sigurnošću ne može da tvrdi da se radi o posledicama organizovanih borbi. Kristina Živić iz Niša, koja volonterski pomaže životinjama i koja je u subotu pomogla Nenadu u spasavanju, kaže da ljudi koji se bave zaštitom životinja u Nišu imaju saznanja o borbama pasa koje se održavaju na periferiji grada. Prema njenim rečima, teško je doći do zvaničnih podataka jer se radi o velikim opkladama, a psi koji se treniraju za borbe su veoma skupi. Volonteri tvrde i da su niškoj policiji više puta dostavljani podaci i dokazi o borbama pasa, ali da niko nije reagovao. Ja kao član nije Arsa i bilo kako, ne znam. Meni uglavnom sam imao par slučajeva gde su mi pse dovodili na resocijalizaciju koji su bili istraumirani, da li su sa ljudske strane ili sa strane drugog psa. To mi se dešavalo. Da li se zaista u Nišu organizuju nelegalne borbe pasa u kojima se okreće ogroman novac ili ne? I da li je do sada policija reagovala? Zvanični odgovor se čeka. U školi animiranog filma u Vranju u toku je zimska radionica za polaznike ove škole, odnosno učenike osnovnih i srednjih škola koji su na raspustu. Svakog dana oko 25 polaznika ove tradicionalne radionice rade na pripremi dva nova filma. Reč je o animacijama srpske i ruske bajke Zlatna ribica i Muhin dvorac. Jednu nedelju smo već prošli i ostali još nedelju dana. I radimo dva animirana filma na temu ruskih bajki, jer je krajem prošle godine na inicijativu animatora iz Novosibirska nastala ideja da se napravi animirani most, kako su oni nazvali taj projekat, gde bi deca iz Srbije, to je studije iz Srbije, radila animirane filmove na temu ruskih bajki, a deca iz Rusije, to je deca iz njihovih studija, rade animirane filmove na temu srpskih bajki i po završetku projekta će biti svi ti filmovi sklopljeni i biti prikazani premijerno kako u Novosibirsku, tako i kod nas u Srbiji. Pored rada na izradi filmova u različitim tehnikama, polaznici ove škole, podeljeni u dve grupe, imaju vremena za druženje, a osmesi na njihovim licima su dobar znak da radionica protiče u dobroj atmosferi. Pa trenutno radim na filmu sa mojim mentorom Slavetom. Film je baziran na basni Lisica i Gavran.
Kako napredujete? Odlično. Ja trenutno radim za isti film kao moja sestra Lisica i Gavran i trenutno animiramo Lisicu. Kako to izgleda praktično? Kako se to radi? Pa jednostavno kadar po kadar, frame-ovi se nižu jedan za drugim, tako da pokreti ispadnu onako efikasni, efektni. Ja završavam svoje ime za uvodnu špicu za film. Lepo je, crtamo, pravimo filmove i baš je lepo. Ti se dopada tema radionice? Da. Koji si ti zadatak imao? Pa sad sam ubačen u filmu, ali još ne znam kako se zovem. Kako se zove film i pišem svoje ime, prezime i godine. Dobro, jer to svako mora da odluči kako će da napiše svoje ime? Pa ne, jer treba, treba da budu dupla slova. Zbog čega dupla? Pa da bi se lepše videlo i treba da se oboji unutra da bi se lepše videlo. Prvo smo pripremali smo se za film. A u filmu se radi, imamo insekte, životinje i tako. Prelepo je, ima mnogo dece i upoznavamo nove drugare i crtamo. Radionica u školi animiranog filma u Vranju trajeće do kraja zimskog raspusta, kada će, kako je planirano, biti organizovana i svečana premijera dva nova animirana ostvarenja. Predstava Tri sestre Antona Pavlovića Čehova u režiji Trajčeta Georgijeva uvrštena je u selekciju 34. Međunarodnog pozorišnog festivala klasike u Lipecku u Ruskoj federaciji. Tri sestre su druga predstava Vranjskog pozorišta Bora Stanković, koja je pozvana na neki veliki međunarodni festival nakon paviljona broj 6, koji je 2010. Učestvovao na festivalu Zlatni vitez u Moskvi. Festival u Lipecku biće održan od 7. do 15. oktobra 2017. godine. Nakon kišovitog dana očekuje nas blago razvedravanje. Sutra će vreme biti slično današnjem, uglavnom oblačno, mestimično sa kišom. Biće osetan i pad temperature, minimalna dnevna -2 stepena Celzijusa, dok će se maksimalna dnevna u Vranju kretati do 5 stepeni Celzijusovih. Pred kraj dnevnika podsjetimo se najvažnijih događaja dana. O planiranom kreditnom zaduženju u iznosu od 291 miliona dinara za Vranjsku plus govori gradski većnik za budžet i financije Ivan Stanković. Alfa Plam uskoro na sajmu u Frankfurtu. Pokrenuta inicijativa Knjiga za zdravstveni centar. Vreme sutra oblačno, moguća kiša, temperatura od -2 do 5 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji i ostanite na kanalu Vranjski plus. Prijetno!